Gospodine predsedniče, Vojna akademija, visokoobrazovna ustanova Univerziteta odbrane sa višedecenijskom tradicijom u obrazovanju oficira za odbranu naše zemlje i ove godine izvršila sve zadatke. Uspešno smo obavili ponovnu akreditaciju ustanove i programa, pri čemu smo u Vojnoj akademiji otvorili i treće obrazovno-naučno polje, ali i nove osnovne, master, integrisane i zajedničke studijske programe. Od septembra do danas školovanje je završilo 90 učenika Vojne gimnazije, 80 rezervnih oficira, 579 oficira i podoficira, 16 magistara i doktora nauka, 23 državna i vojna službenika i 17 oficira iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Angole. Trenutno, uz podršku jedinica i organizacionih celina Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, školujemo oko 2000 studenata na 15 programa osnovnih master i doktorskih studija na 4 nivoa karijernog usavršavanja i brojnim kraćim kursevima. Pored kadeta i oficira, na školovanju imamo i civilne studente, ali i veću grupu studenata iz Alžira i Angole. Istraživači Vojne akademije rade na 19 projekata, na nekima od njih i sa drugim visokoobrazovnim i naučno-istraživačkim ustanovama Republike Srbije. Uz sve to, nastavno osoblje Vojne akademije objavilo je preko 200 naučnih radova i 11 udžbenika. Sa tim poletom Vojna akademija, član Univerziteta odbrane, i ove će godine podići stepen razvoja vojnog obrazovanja. U narednih godinu dana planiramo da otvorimo nove doktorske i master studije, neke i na engleskom jeziku, da povećamo broj civilnih studenata na svim studijama, da dovršimo akreditaciju karijernog usavršavanja oficira i započnemo nove savremene programe usavršavanja komandanata strategijskog nivoa. U svemu ovome značajno mesto i ulogu imaju i današnji slavljenici, kadeti 135. klase, budući potporučnici pešadije, oklopnih jedinica, artiljerije, inženjerije, protivvazduhoplovne odbrane, avijacije i još 9 opštih i logističkih službi. To je klasa sa izuzetno visokom prosečnom ocenom, koju odlikuju meseci provedeni na obuci i u jedinicama, brojna učešća u sportskim takmičenjima u zemlji i inostranstvu i mnoštvo međunarodnih i javnih aktivnosti gde su sa ponosom predstavljali našu vojsku i zemlju. Gospodine predsedniče, ove godine navršava se čitav vek od početka rata koji je slavom i stradanjem obeležio našu istoriju. Vojna akademija je te 1914. godine osvetlala obraz, stala je u stroj za odbranu zemlje kao što je spremna da i danas to učini. Ispred nas su naslednici znanja slavnih vojskovođa i profesora Vojne akademije, koji smeju i mogu sve što Srbija od njih bude tražila. Najmlađi oficiri naše vojske, koji će sa ponosom istaći da poseduju čast srpskog oficira, imovinu koja se teško stiče, a koja se ne sme izgubiti. I u godinama koje slede oni će potvrditi svoja znanja, ličnu spremnost i naša očekivanja. Upravo zbog toga, zbog te posvećenosti pozivu, iskrenog patriotizma i spremnosti da se suoče sa izazovima našeg doba, ponosno mogu da kažem da su zaslužili čin potporučnika srpskog oficira. I ja im na tome, uz duboko poštovanje i vojnički pozdrav, čestitam.